Sva je prostrana krajina bila obasjana silnim svjetlom i sve je titralo i blistalo od njega. Čisto da se oči rasklapaju od rasijana sjaja. A sjena i hlad tek gdje gdje pod najgušćim se drvećem talasaju u jedva vidljivim plavkastim linijama. Lazur se zaljeva tamnom modrinom i kud okom segneš nigdje oblačka, svaku vedro i svaku čisto i nedogledno visoko. Za mnom dosta visoka planina, tamna i gusto obrasla, puna jeke i žubora od brzih plahih izvora, a opet nekako mirna i gluha. Na vrhovima nakićena crkvicama, starim gradinama i sredovječnim ruševinama, na podnožju pak svaki čas kojim mlinom nad šumnim potokom ili samotnom seljaškom kućicom prislonjenom u pećinu kao ptiće gnjezdo ili kao čovjekova molitva, utjeha, utočište njegovo. Bijela široka cesta u neprekidnu vijuganju teče usjećena među žutim i sivim stijenama, a moja se kočija puzeći zbog zapora na zadnjim točkovima spušta niz brdice, onomu gdje se otvara polje. Ja ugledam pred sobom dosta široku ravan, svu zelenu od livada i kukuruza, ispruženu u duljinu. Tim gredicama počeo je moj život. Iako sam doista što god prevrijedio knjizi, onda je to zasluga gredica. I svih onih divnih krasota, onih dragih čara, onog vječnog šaputanja i miljenja svakojakih starih priča, starih uspomena što se od svakoga kuta, od svakoga zida, svakog drveta sipa kano mirise cvijeta. Ili kano plava zraka sa mjeseca na tamnom odrome nebu. Pa jest, kad sam velikom besmrtnom našem Strossmayeru pokazao gredice, on je, makar 80-godišnji starac, zanosno podigao ruke. Nije im se mogao dosta nadiviti. I s dobrodušnim smiješkom na blagom svom licu obratio se k meni i rekao: "E, mladi prijatelju, sad ja razumijem vaše stare krovove i vašu rođenu grudu. Eto, to je pjesnik koji ih ispjeva, eto, taj vaš dom pred nama." Ljubomil Tito Josip Franjo Babić, pseudonimom Ksaver Šandrđalski, rođen je 26. listopada 1854. u Gredicama u Hrvatskom Zagorju. Od oca Tita Babića, vlastelina gredičkog odvjetnika, podžupana i upravitelja županije Varaždinske, kasnije je predsjednika sudbenog stola u Varaždinu, i majke Helene Babić, rođene Šandor Đalske Kišinske, kćerke Franca Šandora Đalskoga, vlastelina dobara Ščitarjevo i Kosnica. Rodio sam se u Gredicama, roditeljskom imanju u Zagorju, u staroj zidanoj vlastelinskoj kući koju stare županijske mape ili istine, za razliku od običnih drvenih plemičkih dvorova, nazivaju kastelom. U toj kući rodio se i moj otac. Naravski, dakle, da je bilo stotinu i stotinu niti koje su se splele između starog tog doma i mene. Dobro Gredice prvih je godina 19. vijeka došlo u posjet obitelji Babića. Kupio ga je djed Matija Babić,
Odvjetnik i asesor nekojih županija. Od konzilijarija Petra Komaromija. Obitelj Komaromi došla je u posjed gredičkog vlastelinstva početkom 18. vijeka. Prvobitno potpadalo je vlastelinstvo domaćoj obitelji Gubašovci, od koje danas još nosi domaća općina svoje ime Gubaševo. Od ove obitelji je bilo već u 16. vijeku županijskih časnika u Varaždinskoj županiji. Taj dvorac bio povelik, kao da ga je gradio neki aristokrat. Đalski je vrlo vezan bio za svoje roditelje, za oca i majku. I o tome je pisao vrlo emotivno i opsežno u svojim autobiografijama. Otac mu je, prema njegovim riječima, bio tipični intelektualac prve polovice 19. stoljeća. Majka je bila također vrlo zanimljiva osoba, načitana, pratila je recentnu literaturu i Đalski je pisao o tomu kako je zapravo povijesnu literaturu iz očeve biblioteke posuđivao, a recentnu literaturu iz majčine. Majka je, što je za ono vrijeme bilo vrlo zanimljivo, čitala na engleskom, njemačkom, francuskom. Dakle, Đalski je odrastao u jednoj iznimnoj intelektualnoj atmosferi. Da, što moram priznati da nisam bio veseo, jogunast i pustopošan, već po svoje čudi. Bio sam već kao mali dječak veoma ozbiljan, uvijek zamišljen, bez mnogo dobre, vesele volje, a prilično odan ruganju. Meni se je već kao djetetu gotovo prokazivale teške i žalosne strane života, kao da sam ih naslučivao i predosjećao. Pa kao da sam imao oštro oko za svu tu bijedu i grdobu ljudsku. I nedogledno njezinu smiješnost. Stoga sam bio neveseo, gotovo žalostan dječarac, kojemu se nisu sviđale igre malih sudrugova, već sam se najrađe sam prepuštao svojim mislima i svojem maštanju. Zato sam veoma, veoma rano grabio za knjigom, pak najvolio čitati i čitati. I te su knjige bile glavni uzrok da se u školi nisam odlikovao kao izvrstan đak, nisam bio eminens kako je moj otac želio. Ili kako smo mi onodobni đaci govorili, odlikaš. 1861. cijela obitelj seli u Varaždin, jer je otac Đalskog izabran za kotorskog i županijskog suca, a zatim i za podžupana. U Varaždinu Đalski polazi osnovnu školu i gimnaziju. 1866. u Varaždinu nastaju prvi literarni pokušaj. Čita Bulvera, Sioa, Duma, razdoblje sanjarenja i romantike. Nakon što je pročitao Kvaternikovo istočno pitanje Hrvati, oduševljava se pravaštvom. Dopisuje se s Kvaternikom i posjećuje ga. Uz ovu ljubav za historiju i romane, naravski da sam brzo zapao u potrebu i želju da sam kušam izmišljati događaje. I ne znam je li mi bilo već 12 godina kada sam potajice, gotovo sam pred sobom krijući se, uzeo pero u ruke i stao pisati roman. Naveliko zamišljen, u kom sjećam se dolazi da dubrovački jezuiti zaziđu živu djevojku u zidove svoje. Ali ovo pisanje romana nije mi bilo dovoljno. 1871. godine Đalski dolazi u Zagreb. Tu upisuje pravo. U to je vrijeme njegove pravaške faze, to je vrijeme kad se on sastaje sa Antom Starčevićem u kavani na Jelačić placu, kad se druži sa Franom Folnegovićem. Iz nemarne i lijena gimnazijalca, eto iz mene marljiva pravnika. Osvajalo me uistinu veoma rimsko pravo. Sviđala mi se ona savršena logika i jasnoća. I opet bogatstvo pojmova. Uz učenje rimskih institucija i pandekta nisam dakako zanemario ljeposlovnu knjigu. Đalski se politikom zarazio već u roditeljskoj kući, u Gradicama. Naime, njegovim roditeljima u posjetu su dolazili svi istaknuti intelektualci onoga vremena. Stoga nije zapravo neobično da se Đalski i sam cijeli svoj život bavio politikom. Dakle, prvaštvo je bilo jedna od njegovih političkih faza, jedna od opcija kojima se priklanjao tijekom svog političkog života. Potom bismo mogli reći da je zapravo tipični hrvatski intelektualac druge polovine 19. stoljeća.
Đalski se priklanjao i opciji jugoslavenstva, tako između ostaloga bio saborski zastupnik Hrvatsko-srpske koalicije, međutim razočarao se u jugoslavenstvo i obračunao se s tom ideologijom u svom romanu Pronevjereni ideali, objavljenom 1925. godine. Zove doživljaje moga doha. Nije mi srce ostalo mirno. Spominjem to jer se tako zbude da sam napisao prvu realističnu novelu pod imenom Tinka, imenom moje odabranice. Bila je krasna, posve mlada djevojka iz jedne od najuglednijih građanskih kuća u Zagrebu. I licem i stasom je upravo lijepa bila, tek bila nešto šepava, no možda me upravo i tim osvajala. Tu novelu nisam objelodanio, poslije sam ju izgubio. No i kasnije, kad sam već kao književnik radio i pisao roman u noći, dao sam toj junakinji Tinkino ime. Kako je napisao Miroslav Šicel, u literaturi se Đalski pojavio relativno kasno. Vijenac mu je tek 1884. objavio jedan sastavak, kako on sam kaže, pod naslovom Ilustrisimus Batorić. Pa time započinje njegov literarni rad, koji će uz manje prekide trajati do kraja njegovog života. Dakle, oko 50 godina, to jest više nego čitav život Augusta Šenoe. I Novak, i Kozarac, i Vojnović, gotovo i Kumičić, pa i Matoš i Šimunović, javili su se poslije njega, a nestali prije nego što je on nestao. A Petar Šegedin kaže da se hrvatska proza rađa krajem 18. a razvija u 19. stoljeću. I da je prozni izraz prošao različite faze uspona i pada, ali njegova zrelost počinje kao živo umjetničko stvarenje s dijelom Ksavera Šandora Đalskog. Đalski je pratio razvoj našega naroda tamo od Bachova apsolutizma, pa sve do prvih očiglednih simptoma rasule Jugoslavije između dva rata. Na literarnom planu od takozvanog našeg romantizma preko realizma i moderne, sve do krležina ekspresionizma i stvaralaških napora između dva rata. Moglo bi se smjelo reći da je životni put Ksavera Šandora Đalskog, gledajući dakako vrlo uopćeno, u mnogočemu sličan političkom kurikulum vite njegova oca. I u politici imali su svaki svoju crnu točku. Otac, Bachov apsolutizam. Sin, 20-godišnju vladavinu Kuena Hedervarija. Prvi se ilirski naivno odupirao germanizaciji, a drugi isto tako ilirski patetično mađarizaciji. A jedan i drugi samo su se pridružili povijesnom nizu onih hrvatskih značajnih i manje značajnih političara koji su se pokazali nedovoljno sposobnima da shvate pravo stanje stvari, tokove društveno-klasnih procesa, makinacije prepredenih stranaca, pa jedan i drugi ostaduše samo Don Kihoti naše politike. Ja sam u Beču prve tjedne mnogo čeznuo za domom. Gotovo čisto trpio to. Tu mi ruku dopadne Turgenjev, kojega sam već u hrvatskom prijevodu bio čitao, no onda još nisam ga razumio. A sada čitajući ga, bude mi kao da je moj dom, njegove uredbe i njegov život oko mene zamnio svojim dragim glasovima. Oni ruski domovi, ona ruska gospoda, oni ruski mužiki, ona divna poezija prirode i ladanja, što ih je kralj novele gotovo divinatorno, a savršeno majstorski u svojim radnjama znao stvoriti i predočiti. U svemu u meni budilo drage uspomene iz doma. I tako bude da sam usred vreve stranskoga Velegrada u svom duhu i skrovištu srca svoga proživljavao časove kao da sam u svojoj drevnoj kući, u starom svom dvoru. Od sad mi bude Turgenjev moj svakidašnji pratilac u duhu. A kod kuće, u Gredicama, pustim ja sina budućnosti i druge pokuse novelističke, pa pokušam da pišem onome što mi je blizu, oko mene i u meni. Kao sakrita od svijeta, u uzahnu jarku, među dosta visokim bregovima stajala je crna drvena kuća. A tamno je prilisi toliko je pristajala gusta dubrava dugovječnih dubova što se odmah za njom širila u bregove, podavajući joj u jedan mah i nešto od idile
i nešto od onih davnih priča koje smo za mladih dana tako rado slušali. Kad se još spomenem onih tmurnih crvotočnih stijena stare kurije, sivoga i drvenoga krova, tamnih soba s neravnim istrošenim podom, crnih, svinutih već tramova, pa k tomu još pocrnjelih od starosti portreta nepamćeno dugo već pokojnih ljudi, naslikanih u odorama pradavna, neobična kroja. Tad shvaćam onu zamamnu tajstvenost kojom bi me uvijek savladala starodrevna Brezovica. Usred svega toga, gdje mi se svagdje javljala prošlost i sve odisalo njenim tajanstvenim dahom, a treptjele sjene života, već i na groblju zaboravljena, bilo mi je svaki put kao da sam zašao u kakav daleki, bajni svijet i kao da sam pristupio ne više k djedovima, već pradjedovima. Pak mi je stoga na srcu bilo uvijek nekako čudnovato, nesigurno, nejasno, dapače i tjeskobno, ali i neiskazano ugodno. Zbirka pod starim krovovima. Kompaktan i zaokružen novelistički ciklus u kojem istina svaka pripovjetka predstavlja cjelinu za sebe. Ali istodobno sve su one zajedno čvrsto međusobno povezane. I to dvostrukim nitima. Da bi postigao dojam cjelovitosti zbirke, Đalski je primijenio takvu tehniku kakvu poznajemo već od klasične knjige Tisuću i jednu noć, zatim Bokačeva Dekamerona ili Turgenjevljevih Lovčevih zapisa. Jedan pripovjedač, ili više njih međusobno povezanih određenom situacijom, pripovjedaju različite događaje ili čitaju svoje zapise, sjećanja, bilješke. Radi se o poznatom tipu uokvirene zbirke novela kada obično u uvodnom dijelu saznajemo da će pripovjedač pričati svoje doživljaje ili jednostavno neku interesantnu priču. Upravo takav postupak pričanja u prvom licu primijenio je Đalski u svojoj zbirci uokvirenoj uvodom u kojem objektivni pripovjedač, autor, priča o jednom konkretnom događaju. Na jednoj saborskoj sjednici 70. godina 19. stoljeća uz ostale zastupnike našla su se i tri starca u starinskoj narodnoj nošnji, predstavnici starih plemenitaških obitelji. Podsmijeh i ruganje mladih bila je reakcija na izvenski izgled staraca. Vladimir, pripovjedač, dobar poznavalac duha i atmosfere starih vremena i sredine koje su pripadali starci, stupio u razgovor s četvoricom najbučnijih mladića i predloži im da im pripovjeda o ovom dijelu našeg hrvatstva. Kdo sam ja? Kaj se s menom govori kak šifutom u selu? Kaj nisi čul da se mene veli ni ovo gospodstvo? Ili barem ni ova milost? Ti divljak ti! Nek ti bude za sada. Samo onaj koji ne zazira od malena ima pravicu na vekše. Nisam ja kabanicu okrenuo. To ga jedan nobilis cintek ne može učiniti. Ja sam bil zaslepljen, a sad sam progledao. Kada ja budem ilirac, gde su nam ilirci pomogli do Bahove strahovlade, do silnih poreza, do zabrane duhanske, do skupe soli. Sve zlo od onda. Pa meni tako biva, koji sam radi tog nesretnog ilirizma bio već i tu boju s pokojnim svojim ocem. Koji sam radi ilirca prestao u školu da idem. Pa iz gramatike već izašli, tako nisam svršil nauku. A da sam ju svršil, gde bi ja bil? Ne bi sada porane trebalo da vozim u grad na trg. Da li vi znate da sam ja kraljevski čovjek? Ko mene uvrijedi, čeka ga Lepoglava. Naučit ću ja vas, nisam ja istom tko god. Što je carevo, dajte caru, a što je Božje Bogu. Ali nemoj misliti da sam nesretan. Nemam sada, hvala Bogu, nikakvih neprilika. Obavljam svoju službu, zadovoljni su sa mnom. Obećao mi porezni nadzornik k novoj godini nagradu. I nemoj da možda pred kim kažeš da sam nezadovoljan. Ja sam zadovoljan. Pa i gospodi kod nadzorništva možda ne bi bilo pravo da čuju da se tužim. A nemam se na što tužiti. Lik Cinteka sinteza je svih likova zagorskih plemenitaša koje je Đalski često opisivao u svojoj literaturi, posebice u novelama.
Cintek je pripadnik jedne klase koja polako odumire. Klase plemenitaša kojoj je i sam Đalski pripadao. Taj svijet je polako u nestajanju, međutim, Đalski ga idealizira i otvoreno žali za njegovim nestankom. Petar Šegedin piše, kao što se često događa, desilo se i u slučaju Ksavera Šandora Đalskog. Prvi objavljeni napisi dali su karakter čitavu njegovu djelu i spadaju među najautentičnije stvari što ih je napisao. Stoga je knjiga Pod starim krovovima slika njegova talenta. Tu su jasno ocrtane sve njegove mogućnosti. Osobito razvijen smisao za pejzaž i atmosferu ambijenta, kao i živ interes za ljudske sudbine. Tema je to koju je izmodelirala povijest i pružila talentiranu oku. Može se reći, ona je izabrala svoga pisca kao što je uostalom i pisac izabrao nju. Tema i pisac uzajemno su se mjerili i izmjerili. Koliko je karaktera skupljenih u ovoj zbirci, ali jedino se Cintek izdvaja svojom jasnošću, svojom reljefnom tragičnošću i punom čašom sudbine, koju nije idealizirala nikakva sentimentalnost ili zamaglila pristrana ljubav. Napisavši Cinteka, Đalski je zaista izmjerio temu koju mu je pružila naša povijest. U tom su se našem karakteru sreli i Don Quixote i Sancho. Ksaver Šandor Đalski, kao što znamo, bio aktivan punih 40 godina. Od 1884. godine, kad se pojavio pripovješću Ilustrisumis Batolić, pa do 1925. kada mu je u časopisu Hrvat u nastavcima u 108 nastavaka izlazio roman Pronevjereni ideali. Dakle, u tom velikom razdoblju dolazilo do smjene književnih perioda i stilskih formacija, od realizma do dezorientacije realizma, do moderne i svih izama, ali sam Đalski nije pripadao ni jednom od tih stilskih pravaca. I sam je u svojoj autobiografiji rekao da je u svako vrijeme lijepo pročitati jednu racionalističku pripovijest 18. stoljeća, jedan dobar romantični roman 19. stoljeća ili jedan dobar realistički engleski ili bolje još ruski roman. Djelo Ksavera Šandora Đalskog pokriva tri velike teme. Prvu temu mogli bismo nasloviti tema politike, povijesti i prošlosti. Druga tema vezana je uz probleme umjetnosti, točnije odnos društva prema umjetnicima. I treća velika tema vezana je uz hrvatsku fantastiku. Đalski napisao tri povijesna romana. Osvit 1892. Za materinsku riječ 1906. i Dolazak Hrvata 1924. godine. Prvi i drugi roman pisani su po takozvanoj šenojinskoj matrici hrvatskog povijesnog romana. Prvi roman nosi podnaslov Slike iz 30. godina, a drugi Slike iz 48. Romanom vladaju dva sloja. Prvi sloj možemo nazvati povijesni ili vjerodostojni sloj i njime šeću junaci ilirskog preporoda i značajne ličnosti toga vremena. Drugi sloj je takozvani ljubavni sloj i tu nailazimo na ljubavnu priču kojom se mami čitateljska publika. Glavni junak romana Ivan Kotromanić je osoba koja je zainteresirana za ideje slavenstva, panslavenizma i ilirizma. 1892. umire otac Đalskog. 1906. izabran je za narodnog zastupnika u Hrvatskom saboru. 1909. izabran za predsjednika Društva hrvatskih književnika. 1919. izabran za velikog župana Zagrebačke županije. 18 godina poslije romana Za materinsku riječ, Đalski objavljuje roman Dolazak Hrvata, koji je na neki način roman koji možemo čitati kao polemiku u romanima koji su napisani 1892. i 1906. godine. Za razliku od romana u kojima je vladala ideja povijesnog napretka, sada imamo ideju povijesne ponovljivosti, roman koji je pisan po govornim oblicima crkvenog govorništva, na kraju kroz govor biskupa Ivana navještava zlo vremenu koje dolazi. 1925. godine izlazi posljednji tekst Ksavera Šandora Đalskog, roman Pronevjereni ideali. Roman je pisan po uzoru na memoarsku prozu i roman na neki način, sam naslov govori, pokajava sve ideje koje su prisutne u njegovim povijesnim romanima iz 1892. i 1906. Da bi jedan pisac književne prošlosti bio živ, on dakako mora biti prisutan i očima naših suvremenika. Zanimljivo je spomenuti da se posljednji roman Ksavera Šandora Đalskog pojavljuje u jednom suvremenom hrvatskom romanu. Riječ je o romanu Nedjeljka Fabrija, Beredinkina kosa iz 1989. godine. Na posljednjim stranicama tog romana, glavni junak romana Ivan Gorma svojoj djevojci pripovjeda da je njegov otac 20. godina tog stoljeća čitao jedan roman u kojem je pronašao sebe. Čitao je Pronevjerene ideale Ksavera Šandora Đalskoga. Tipičan hrvatski intelektualac s kraja 19. stoljeća. Jedan iz galerije onih što su iskreno i oduševljeno zagovarali hrvatsku riječ
i državnost. Ali kazat će Krleža za njega, Ilirac, Slaven, Sveslaven, jugoslavenstvujući romantik, Hrvat, samo Hrvat, antinagodbenjak, Starčevićanac 90-ih godina. On je istodobno Štrosmajerovac, propovjednik integralnog narodnog jedinstva, beogradski rojalist, politički sumnjivac, član Hrvatsko-srpske koalicije, Mađaron, progonjeni Kujenov činovnik, da bi u Prvom svjetskom ratu postao mađaronski veliki župan i glasao za ratne proračune grofa Tise. U decenijama poslije državnog ujedinjenja, Đalski, razočarani jugoslavenski unitarist, u svojem književnom dijelu sanja Jugoslaviji iz 1968. kao saveznoj državi jugoslavenskih zemalja i naroda, uređenoj po volji naroda. Ali Krleža kaže i da se dublji smisao njegove poetske tajne skriva više između redaka nego u samome tekstu. On izgovara stvari istinite, mračne i duboko tragične. On se kreće na rubu satire, upravo u onim trenucima kada misli da idilično idealizira. On u najbitnijim elementima svog romancijarskog dijela, golu, pauperiziranu i zaostalu stvarnost, prikazuje bez samilosti.